glazbeno iznenađenje. Naš sljedeći gost počeo je muzicirati već u 6. godini. Nakon završene osnovne i srednje glazbene škole, studira u Sarajevu, kompoziciju i dirigiranje završava u njemačkom gradu Würzburgu, gdje dobiva zvanje univerzitetskog profesora. Dokazao se kao snimatelj, producent i skladatelj. Koncertirao je po mnogim zemljama Europe. Virtuoz na harmonici. Semir Hasić Semi.